أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi i spomenut će ekspedicije ili borbe u kojima je učestvovao Hazreti Osman radijallahu anhu. Kao što sam spomenuo ranije, Hazreti Osman radijallahu anhu nije učestvovao u bitci na Bedru, zato što je njegova supruga Hazreti Rukeja radijallahu anha, koja je bila kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bila bolesna. I zbog ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da ostane u Medini i da se brine o njoj, ali je uključio Hazreti Osmana radijallahu anhu kao jednog koji je učestvovao u bitci na Bedru. Jer davajući Hazreti Osman radijallahu anhu isti dio ratnog plijena kao onima koji su učestvovali na Bedru. I zato se on smatra da je učesnik Bedra. Borba Gatfan se desila u 3. hidžretskoj i dok su putovali prema Hidžr, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Osmana radijallahu anhu kao emira u svom odsustvu u Medini. I onda i u ovoj borbi nije bio u stanju da učestvuje. U vezi ovoga detalje nam govori Hazreti Mirza Bashir Ahmed sahib u njegovoj knjizi. Kad je Dusur bin Haris kao dao prijedlog Benu Gatfan da se sakupe i da iznenade i iznenadno napadnu Medinu. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek pratio što njegovi neprijatelji rade i bio je obaviješten u vezi njihovih planova. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao osoba koja je bila vrlo oprezna, pozvao je neke ljude i u Muharremu, pred kraj Muharrema u 3. hidžretskoj krenuo je sa svojim ashabima u Nadžer ili početkom Safera u 4. hidžretskoj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je došao blizu tog mjesta, neprijatelji su se popeli na neku kao planinu i kada su muslimani došli u to mjesto, znači bilo je prazno. Beduin koji se zvao Džabar je bio uhvaćen i pripadao je Benu Salba plemenu. Ashabi su ga znači odveli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitao
i pitao ga je u vezi stanja. On je rekao da su svi ovi koji su bili tu skupili, otišli na planinu i ne žele na polju da se bore s muslimanima. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio svojoj vojsci da se vrate zato što nisu imali nikakav drugi način, ali u svakom slučaju dobitak ove misije je bio da je taj rat odložen. Borba na Uhudu se desila u Ševalu u 3. hidžretskoj. Hazreti Osman radijallahu anhu je učestvovao na Uhudu. On nije učestvovao na ove prijašnje dvije, ali se je borio na Uhudu. I u toku bitke na Uhudu, kada su neprijatelji naglo napali i također kad se vijest proširila da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ubijen, ta muslimanska vojska se razbježala i ostalo je samo 12 ashaba oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Osman je bio u grupi od jednih koji su se razbježali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio 50 strijelaca i rekao im je da ne smiju napuštati to mjesto. Ali kad su muslimani mislili da su oni pobijedili u to vrijeme, oni su napustili to mjesto na koje je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ne smiju da se odmaknu odatle. Halid bin Velid, koji tada nije bio musliman, je na tom istom mjestu napao. To je bilo tako naglo i žestoko napadanje da su se muslimani razbježali. Hazreti Osmanovo ime se također spominje da je bio među ashabima koji su se razbježali. Zbog ovakvih uslova i zbog njihove vjere u njihovim srcima, u časnom Kur'anu uzvišeni Allah je oprostio ovim ljudima i u časnom Kur'anu ajet glasi, prijevod: oni od vas koji su okrenuli svoja leđa onog dana kad su dvije skupine sukobile, uistinu je šejtan naveo da posrnu zbog nekih svojih djela koja su činili, ali njima je Allah sigurno već oprostio, doista Allah najviše prašta i blag je. Dok je govorio o stanju muslimana u ovoj bitci, Hazreti Mirza Bashir Ahmed u knjizi Hatamun Nebijin piše: Kurejšijska armija ih je okružila sa svih strana i napadali su mnogo puta, ali muslimani i poslije ovoga bi se oporavljali, ali vrlo iskusan napadač Abdullah bin Kamija je napao muslimanskog nosača zastave i osjekao mu je desnu ruku. Musab je onda uzeo zastavu u drugu ruku, ali on mu je osjekao i drugu ruku. Onda je Musab držao tu zastavu sa oba dvije osječene ruke uz svoja prsa, ali onda je Ibn Kamija opet ga napao i ubio ga je, on je pao na zemlju. Drugi musliman je odmah uzeo tu zastavu, ali pošto je Musab imao građu kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Kamija mislio da je ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali je on to namjerno uradio i onda je uzviknuo da je on ubio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I kada su muslimani to čuli, oni su se jednostavno izgubili i razbježali su se.
I tada su muslimani se podijelili u 3 grupe. Jedna grupa je pobjegla kada su čuli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen i to je bila najmanja grupa. I u toj grupi je također bio Hazreti Osman radijallahu anhu, ali kao što je spomenuto u časnom Kur'anu, zbog njihove ispravne vjere uzvišeni Allah im je oprostio. I kada su neki stigli do Medine i donijeli ove vijesti, znači velika panika i nemir se u Medini stvorio. I tada su svi žene, djeca, mladi i stari krenuli prema Uhudu. Druga grupa nisu pobjegli, ali oni su jednostavno, kad su čuli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poginuo, oni su jednostavno izgubili volju ili nisu imali motiv da se bore i pomjerili su se u jednu stranu i sjeli su i jednostavno su spustili svoju glavu. Treća grupa je se nastavila da bori i bili su to ljudi koji su bili oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada su saznali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio ubijen, oni su se borili, ova druga grupa, i jednostavno istrajavali su i sve su opkruživali oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tu se borba vodila. Kurejšije su napadali sa svih strana i kamenje, strijele su padale sa svih strana. Kada su vidjeli koja je to opasnost, ashabi su svojim tijelima počeli da štite poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada bi oni napadali, oni naravno stvar morali se odmaći od poslanika sallallahu alejhi ve sellem do te mjere da bi on ostajao nekad i sam. U svakom slučaju, kada su čuli vijesti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poginuo, Hazreti Osman radijallahu anhu je također napustio borbu, iako nije napustio vojno polje Hazreti Omer radijallahu anhu, također je spomenuto da se jednostavno poslije te vijesti prestao boriti. Halifetul Mesih kaže da će on spomenuti ovo kada bude govorio u budućnosti o Hazreti Omeru radijallahu anhu. Sada ću spomenuti u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu i njegove uloge kada se potpisao ugovor na Hudejbiji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sanjao da on i njegovi ashabi u miru dolaze u Božju kuću, to jeste kod Kabe. Neki su brijali u snu njihove glave, dok su neki potkrećivali kosu. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo iz Medine sa 1400 ashaba u Meku da urade umru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kampovao na Hudejbiji, ali Kurešije nisu dozvolili da poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavi umru, i oni su se dogovarali slali su izaslanike i bilo je dogovoreno da neko od Mekanlija ashaba ode u Meku da traži da muslimani obave umru,
jer Mekanlije ne bi prihvatili nikoga drugog, morao je da bude iz nekog cijenjenog plemena, tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Osmana. U vezi ovoga navešću neke detalje koje je zapisao u svojoj knjizi Hazreti Mirza Bashir Ahmed. On piše: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sanjao da je radio tevaf oko Kabe sa svojim ashabima. Tada je bio Zulkada mjesec, blizu tog mjeseca, i oni su i prije islama smatrali da je ovo mjesec, sveti mjesec, i da je tada zabranjeno ratovati. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sanjao ovaj san, to je kao značilo da treba umru da obavi. Također to su bili mjeseci kada je mir vladao cijelom Arabijom, zbog toga što je to su sveti mjeseci. Iako ovo nisu bili dani hadža, tada hadž nije bio propisan. Kada je sanjao ovaj san, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio svojim ashabima da se spreme za umru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ashabima: pošto ovo naše putovanje nije radi bilo kakve borbe, ovo je totalno radi našeg obožavanja uzvišenog Allaha, onda ne nosite svoje oružje sa sobom. Kao što je bila tradicija arapska da mogu samo držati svoje mačeve, ali u tim koricama od mača. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također podstakao i beduine u okolini Medine da krenu s njima, koji su kao bili na strani muslimana, da i oni obave umru, ali nažalost nekoliko njih se pridružilo, ti beduini koji su bili takozvani muslimani, ali nisu se htjeli pridružiti tome. Oni su mislili da ovi beduini da jednostavno, iako muslimani idu samo radi umre, nikakve borbe, znali su da će ih Kurešije zaustaviti, da može doći do borbe između njih i da je to daleko od Medine, blizu Mekke, i oni su bili preplašeni da će svi da izginu. U svakom slučaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo u Meku. Bio je ponedjeljak, Zulkada 6. hidžretska, i 1400 ashaba je krenulo s njim. U toku ovog putovanja Hazreti Umi Selma je krenula s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Numeila bin Abdullah je bio emir Medine, a Abdullah bin Madun, on je postavljen za imama, to jest da predvodi namaz u Medini. On je bio slijep čovjek. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Zulhulejfa, 6 milja udaljena od Medine, naredio je svima da se zaustave. Tu su klanjali podne namaz i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da tu zakolju kamile za hranu, i u stvari 6 milja od Mekke, da tu zakolju kamile da jedu i da obuku svoje ihrame. I također poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obukao svoj. I
Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da Mekanlije ne bili iznenađeni njihovim dolaskom, poslao nekog čovjeka da obavijesti Mekanlije. Abad Bishr sa 20 još ashaba, oni su išli ispred muslimana, ispred ove muslimanske grupe kao izvidnica. I nekoliko dana poslije, mjesto Asvan, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao tu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio poruku da su Kurejšije vrlo ljuti i dobio informacije da su oni kao nosili kože od neke divlje životinje, što je značilo da su spremni na barbarizam i na rat. Također su Kurejšije poslali pod upraviteljstvom Halida bin Velida, koji tada nije još bio musliman, izvidnicu, i rečeno je da su oni prišli blizu muslimana. Ikrima bin Ebi Džehel je bio s njima. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, rekao je muslimanima da ne idu poznatim putem prema Meki, već da uzmu drugi put, tako da se ne bi oni sudarili i počeli se boriti. I tako uz obalu su muslimani prošli kroz mnogo teži put. I ovim putem stigli su u Hudejbiju, koja je blizu Mekke. Al-Kusva, kamila poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je išla s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na mnoge borbe. Jedan put je stala, ispružila svoje noge i sjela je. I ako su pokušavali mnogo puta da je podignu, ona se nije micala. Ashabi su rekli, vjerovatno je umorna. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ona nije umorna. Isti to biće koje je zaustavilo Ashabul Fil, slonove da uđu u Meku, je zaustavio i ovu kamilu. Kunem se uzvišenim Allahom, ja ću da prihvatim šta god Mekanlije budu tražili od mene, zato što zbog tog svetog mjesta gdje su se nalazili. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokušao da kamilu, da ona ustane, i ona je odmah ustala. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda otišao sa tom kamilom u dolinu Hudejbije blizu vode, i onda je sjahao s te kamile, i onda su ashabi tu i postavili kamp. Onda također spominje kako se komunikacija nastavila tu između Mekanlija i muslimana, da se uspostavi mir. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se zaustavio u Hudejbiji, tu se kamp napravio blizu vode, i ashabi također. Budejl bin Varaka, jedan poglavica plemena koji je živio blizu tu, došao je da se vidi s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sa još nekim svojim ljudima. Rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, vođe Mekke su tako nastrojeni prema tebi da jednostavno ti neće nikada dati da uđeš u Meku. Na to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, mi nismo došli ovdje da se borimo, mi smo samo došli da obavimo umru. I također je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja sam spreman da potpišem ugovor s njima, i ja ću svoju poruku drugima da prenosim, to jeste da neće Mekanlijama raditi propovijedanje vjere, ali je želio da sklopi ugovor. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao,
ali ako oni odbiju moj prijedlog i nastave ovu neprijateljstvo, ja se kunem onim u čijoj je ruci moj život. Ja se neću vratiti onda dok on mi ne podari pobjedu nad njima ili dok ne budem ubijen. Ali ako mi Allah da pobjedu i ako mi Allah da pobjedu nad Mekanlijama, onda ljudi iz Mekke ne trebaju da se usručavaju, da vjeruju u mene i u religiju koju sam ja donio. Budejl bin Varaka je bio jednostavno impresioniran ovom porukom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu da neko vrijeme i da će on otići u Meku i da prenese poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem poruku. Poslanik mu je dozvolio i Budejl je krenuo u Meku sa nekoliko svojih ljudi. Kada je stigao u Meku, Kurešije su se skupili oko njega i rekao je: ja sam došao od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. On mi je predstavio prijedlog. Ako mi dozvoljavate, da li da vam ga predstavim? Kurešije su rekli: mi ne želimo da slušamo ništa šta on kaže, ali neki ljudi, vođe i inteligentni ljudi su rekli: da, reci nam šta on hoće. I on je tada dao prijedlog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Urva bin Masud, koji je bio vrlo važan poglavica tu, i onda je rekao: o ljudi, zar ja nisam vama kao vaš otac? Oni su odgovorili da. Onda je rekao: zar vi niste svi kao moji sinovi? Oni su odgovorili da. Onda je rekao: da li vi sumnjate u mene? Oni su rekli ne. Onda moje mišljenje je da je ovaj čovjek, to jest Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dao nam odličan prijedlog i trebamo da prihvatimo ovaj prijedlog i tražim od vas da ja odem kod Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i da ovo detaljno razmotrim s njim. Kurešije su rekli u redu da on ode kod njih. Kada je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je jednostavno doživio toliko inspirativan događaj. Došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, razgovarao je s njim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je predložio isto što je rekao ovom badalu koji je otišao do njih. Onda mu je dao šta muslimani očekuju. Također predstavnik Mekanlija je želio što više prava za Kurešije. Urva se onda vratio Kurešijama i rekao: o ljudi, ja sam putovao na široko i daleko i bio sam ispred mnogih kraljeva i mnogih velikih ljudi. Ali tako mi Boga, na način na koji ashabi Muhammedovi sallallahu alejhi ve sellem njega poštuju, ophode se prema njemu, nigdje to nisam vidio. Onda je rekao sve što je on u to vrijeme s poslanikom razgovarao i sve što je vidio tu. I rekao je da on predlaže da Kurešije prihvate taj prijedlog. Onda je još jedan poglavica drugog plemena rekao: ako je u redu s vama, ja bi otišao do Muhameda. I oni su rekli: idi. I ovaj čovjek je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem
Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primijetio da on dolazi, rekao je svojim ashabima. Rekao je, ovaj čovjek dolazi iz plemena koji vole da vide kada se kurbani, na primjer, kolju, i tada su ashabi prikupili sve te životinje koje su namjerovali da tad žrtvuju i donosili su takbire, i kad je ovaj čovjek to vidio, on je počeo da govori subhanallah, subhanallah, slavljen neka je Allah, slavljen neka je Allah. Rekao je, ovi su ljudi došli samo radi svoje umre i njima ne treba biti zabranjeno da obave to, jer su oni samo došli zbog Allaha. I on se je brzo vratio Kurešijama i rekao je, ja sam vidio da ovi ljudi, kao da su muslimani obilježili oko vrata te životinje, i to je samo radi njihovog žrtvovanja, i onda nije uopšte u redu da im se zabrani da urade tavaf oko Kabe. Tada su se Kurešije jednostavno podijelile u dvije grupe. Jedni su željeli da se bore protiv muslimana, dok drugi su željeli da dozvole muslimanima da to urade i da sklope ugovor. I zbog toga oni nisu se mogli da dogovore. Onda je neki arapski poglavica, vođa, rekao njima da on bi trebao da ode i da vidi da li trebaju da potpišu taj ugovor, i oni su rekli, u redu, hajde ti odi. On je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio njega da dolazi iz daljine, rekao je, neka mu Allah podari kao milost, on je zaista loš čovjek. U svakom slučaju, nikra, taj čovjek je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da razgovara s poslanikom, ali dok je još razgovarao, Suheil bin Amr, mekanski poglavica, je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I vjerovatno zato što su bili jednostavno nestrpljivi, oni su poslali još jednog izaslanika. Nisu željeli da čekaju dok se ovaj vrati. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio da Suheil dolazi, poslanik rekao je, evo dolazi Suheil, ako Bog da, ove stvari postaće dosta lakše za nas. Oni su nastavili da razgovaraju i također tada se kad su oni došli kod poslanika i razgovor, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razmišljao da i on treba da pošalje s njima svog izaslanika, jednog mudrog čovjeka koji će da objasni Mekanlijama tačno koja je želja ovog ugovora od strane muslimana. Hiraš bin Umeja, koji je bio iz Huzar plemena, iz istog plemena iz kojeg je bio Budel bin Varka, koji je bio prvi od Mekanlija koji je došao na pregovor. Poslanik je njega izabrao da ide i da predstavi muslimane. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao Hirašu kamilu, da on ide na kamili. On je otišao i sad Kurešije se nisu u tom momentu složili jedni s drugima u vezi ovog pregovora, i sad ovi omladinci koji su bili vrlo nastrojeni fanatički, Ikrima bin Ebu Džehel je ranio kamilu
I također su željeli da oni napadnu i ovog izaslanika, ali neki stari ljudi od Kurejšije su zaustavili ih i on se vratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kako god Kurejšije su smatrali da jednostavno, pošto su muslimani daleko od Medine, da bi trebali napasti, i oni su otprilike oko 40 ljudi poslali prema muslimanima i bilo im je rečeno, iako se dešavaju pregovori, da ovi njihovi ljudi opkruže logor muslimana i što više da pokušaju da bar rane nešto nanesu zlo muslimanima. U nekim hadisima se prenosi da ih je bilo 80 i da također plan je bio da oni likvidiraju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali uz Božju pomoć muslimani su bili vrlo obazrivi tad i jednostavno su shvatili šta Mekanlije pokušavaju. Također da su spremni i u svetim mjesecima da vode rat. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je oprostio i nije želio da ovo zaustavi pregovore, da bi oni postigli mir. U časnom Kur'anu spominje se u vezi ovog događaja. Uzvišeni Allah kaže, prijevod glasi sljedeće: Allah je taj koji je sa svojom milosti zaštitio vas od ruku nevjernika u dolini Mekke, a također kad ste vi postali dominantni i vaše ruke zaštitio da njima zlo nanesete. U svakom slučaju, kada razmotrimo sve što se desilo tada i šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio da bi uspostavio mir u toj situaciji, nema uopšte paralele. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek nastojao da uspostavi mir u svakoj situaciji. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib dalje piše, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio spletke i također je vidio mržnju njihovu i šta su pokušavali da urade. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao osobu Kurejšiju njima i poslao je još jednog ambasadora njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Omeru da bilo bi najbolje da ti odeš i budeš naš ambasador Mekanlijama. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, ti znaš da ljudi imaju veliku mržnju prema meni i u mom plemenu nema nijedna osoba trenutno u Meki koja je u smislu koja je vrlo važna iz njegovog plemena, svi su bili izvan Meke. Moje mišljenje je i prijedlog da Osman bin Affan ode u Meku, da jednostavno bude uspješnija kao ova misija. Benu Umeja, njegovo pleme je vrlo moćna i jednostavno ljudi će također iz njegovog plemena dati Hazreti Osmanu zaštitu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zadovoljan sa ovim prijedlogom i rekao je Hazreti Osmanu da ode u Kurejšijama i predloži i predstavi ove planove muslimana. I također je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao pismo poglavicama Mekke.
I u tom pismu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jasno opisao svrhu ovog putovanja muslimana, da je to samo da bi oni uradili umru i obožavali gospodara. I također je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Osmanu, sastani se sa nekim muslimanima u Meki koji su slabi u svojoj vjeri i poruči im da budu strpljivi i da će uzvišeni Allah uskoro nam podariti uspjeh. I Hazreti Osman radijallahu anhu je otišao u Meku sa ovom porukom. I kad se je sastao sa Ebu Sufjanom, koji je tad bio glavni poglavica Meke i svoje rođake, on je predstavio šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručio. Također je pročitao pismo poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem i također su ovo pismo pojedinačno pročitale te poglavice, ali njihovo mišljenje je bilo ili odluka da muslimanima neće biti dozvoljeno da uđu u Meku ove godine. I onda su rekli također Hazreti Osmanu, ako ti je tolika ta želja tvoja da uradiš tavaf oko Kabe, mi ćemo tebi dati kao specijalnu dozvolu. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao kako je ovo moguće da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaustavljen izvan Meke, a da ja radim tavaf. I oni nisu ništa njemu odgovorili. Tada se Hazreti Osman počeo da sprema da se vraća. Onda su Mekanlije zarobili Hazreti Osmana i u Meki i onda se proširila laž da su oni ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ove vijesti, bio je vrlo razočaran i tada je uradio Bejti Rizvan sa ashabima. Kada su ove vijesti stigle do muslimana, bili su vrlo razočarani, jer je Hazreti Osman bio zet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bio je vrlo cijenjena osoba i otišao je u Meku kao islamski ambasador i jednostavno ti mjeseci u kojima su oni bili, to je jednostavno bili sveti mjeseci. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim ashabima ispod jednog drveta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svojim ashabima vijesti koje je čuo u vezi Osmana radijallahu anhu i rekao je, ako su ove vijesti istinite, mi se nećemo odavde pomjerati i tražit ćemo osvetu za Hazreti Osmana. Onda je rekao ashabima, dajte mi svoje ruke, stavite svoje ruke. To je islamski način kad se radi bejat, zakletva. I nijedan od vas kao dante zakletvu da nećete okrenuti svoje leđa i ako treba daćete svoje živote i nećemo se pomaći iz ovog mjesta. Kada je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ashabi su pojurili jedan preko drugog da stave svoju ruku. I svi oni, otprilike 1400 ili 1500 ljudi je jednostavno ponovo dalo svoju zakletvu lojalnosti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada su radili ovaj bejat, ovu zakletvu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi stavljao svoju lijevu ruku iznad desne i rekao, ovo je ruka Hazreti Osmana. Jer da je on ovdje prisutan među nama, on bi bio ta osoba koja bi dala svoju ruku odmah i bio bi dio ovoga, a on je otišao da izvrši Allahovu naredbu.
U islamskoj historiji ovaj bejat se zove Bejt Rizvan, to jeste u časnom Kur'anu također uzvišeni Allah spominje ovaj bejat. Prijevod glasi: zaista Allah je bio zadovoljan vjernicima kada su se oni zakleli na vjernost tebi pod drvetom i on je znao šta je u njihovim srcima i spustio je smiraj na njih i podario im blisku pobjedu. Mnogi ashabi su često se sjećali ovog bejata sa puno ljubavi i govorili bi o njemu poslije toga mnogim ljudima. Oni bi govorili da vi smatrate da je pobjeda bila osvajanje Mekke, ali mi smatramo ugovor na Hudejbi ili Bejt Rizvan kad se taj desio. I oni bi govorili o vezi tog bejata da je bio pobjeda zbog toga što jednostavno svi su se sa tolikim predanošću tu sastali i dali ponovo zakletvu da će sve da jednostavno žrtvuju radi Islama. I da je tu Allahova milost na najveći način i najljepši bila manifestovana. I njihova djela jednostavno koja su oni tu pokazali da sve svoje živote, sve živo daju za Islam i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga ashabi su govorili da taj bejat, ta zakletva je bila jednostavno zakletva smrti, jednostavno bili su spremni dati svoje živote za Islam i da se neće jednostavno vratiti s tog mjesta. I ovo nije samo bilo jednostavno u tom neko uzbuđenje trenutno i koje su oni jednostavno učinili i da daju ovu zakletvu. Ovo je jednostavno toliko ujedinjenje muslimana bilo u tom trenutku uz Allahovu pomoć. Kada su Kurejšije dobili ove vijesti u vezi ovog bejata, ne samo da su oni pustili Hazreti Osmana, već su jednostavno poslali poslaniku, oni su se tad prepali i poslali su poslaniku ponovo komunikaciju nazad i prihvatili su uslove muslimanske, ali su rekli da ove godine muslimani neće moći da obave umru i da će se to desiti može se desiti sljedeće godine i da se oni muslimani trebaju da vrate odmah svojim kućama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije toga je već se dao obećanje da neće ništa da uradi što bi bilo protiv svetosti Kabe i svetih mjeseci. I uzvišeni Allah je dao radosne vijesti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će se ovo sporazum desiti i Suhejl bin Amar je tu došao kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao izgleda sada će stanje da postane lakše i onda su oni počeli pregovore. Suhejl bin Amar je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što smo već spomenuli ranije, Suhejl dolazi, bit će lakše. U svakom slučaju, kada je Suhejl došao, rekao zaboravi ovaj dugotrajni dogovore, mi smo spremni da potpišemo ugovor mira. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao također smo i mi. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Hazreti Alija radijallahu anhu i ugovor je glasio ove godine poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegovi ashabi će se vratiti sljedeće godine, mogu da dođu u Meku i da
urade umru, jedino mogu da imaju svoje mačeve koji će biti u svojim tim koricama i ne mogu ostati više od 3 dana. I također u ugovoru je bilo, ako bilo ko iz Mekke dođe u Medinu, iako je musliman, poslanik ne smije da ga smjesti u Medini i ta osoba se mora vratiti. Ali ako musliman napusti Medinu i ode u Meku, ta osoba ne mora da se vrati. U drugom hadisu se prenosi da ako neko iz Meke ode u Medinu bez dozvole njegovog staratelja, onda ta osoba se mora vratiti. I dalje, da svako pleme iz Arabije ima pravo da stupi u ugovor, da li to bilo s muslimanima ili Mekanlijama, i da ovaj ugovor traje 10 godina i da nema rata između muslimana i Kurejšija. 2 kopije su se napravile i za muslimane i Kurejšije i vrlo važne, najvažnije osobe s oba dvije strane su se potpisale. Od muslimana koji su potpisali ovaj ugovor je bio Hazreti Abu Bekr, Hazreti Osman, koji se tad vratio iz Mekke. Nevjernici su ga pustili i on je također potpisao. Abdurrahman bin Auf, Sad bin Abi Waqas i Abu Ubejda radijallahu anhu, svima njima. Kad su to potpisali, Suhejl bin Amar je uzeo kopiju tog ugovora i vratio se u Meku, a druga kopija je ostala uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori svojim riječima u vezi ovoga. Piše da neka lokalna plemena iz Mekke su svojim vođama govorili da muslimanima treba se dati da urade tavaf u umru i da ih ne treba zaustavljati, dok neki drugi su branili. Onda iz ovoga se vidjelo da Mekanlije nisu željeli mir i htjeli su da rade smicalice, ili su oni njima prijetili, Mekanlije su prijetili tim drugim arapskim plemenima da će se oni kao prekinuti dobar odnos s njima. Ovdje Hazreti Muslim Maud dodaje još detalja, da su lokalna ta plemena vršili pritisak na Mekanlije. Halifetul Mesih kaže: nastavit ću da govorim o životu Hazreti Osmana radijallahu anhu u budućnosti. Na kraju Hazreti Halifetul Mesih je uputio apel za molitve. Rekao je: skrećem pažnju zajednici na molitve, posebno za uvjete koji su u Pakistanu, gdje Ahmedi nisu sigurni ni u zidovima vlastitih domova, u 4 zida vlastitih domova. Policija je pod utjecajem njihove uleme. Hazreti Halifetul Mesih kaže: postoje dobri policajci koji su naklonjeni prema Ahmedi i muslimanima, ali se oni ponašaju onako kako im nalažu njihovi nadložni. Hazreti Halifetul Mesih se molio da Ahmedije budu zaštićeni od takvih ljudi i omogući im se lakši život. Rekao je da ćemo, ako Bog da se nastavimo moliti, da uskoro vidimo nesretnu sudbinu ovih ljudi. Hazreti Halifetul Mesih se također molio da imamo mogućnost da nastavimo sa svojim molitvama u vezi ovoga.